Nakon što se danima spekulisalo hoće li Crna Gora podržati rezoluciju UN-a o genocidu u Srebrenici, iz Skupštine začuo konkretan odgovor premijera Milojka Spajića. Crna Gora je 100% usklađena sa evropskom, spoljnom, bezbjednostnom i odbrambenom politikom. I bit će. Mi ćemo glasati za sve rezolucije koje osuđuju genocide i zločine na prostoru bivše Jugoslavije. Upravo ovu rezoluciju koju imamo ispred nas, Srebrenicu, nikakav problem to nije. Znači, glasat ćemo za, rekli smo više puta, ja sam javno govorio o tome, osuđivali smo genocid, nemamo problem da to uradimo. Mi smo 100% usklađeni sa evropskom, spoljnom, bezbjednostnom i odbrambenom politikom. Tu nema nikakve dileme. Vlada će o tome raspravljati, naravno, ali mislim da je izlišno to pominjati. Zašto to govorim? Zato što smo se mi sporazumom obavezali da vodimo jednu politiku koja je proevropska politika. No ne misle isto u Demokratskoj narodnoj partiji, odakle poručuju da je ovakvim Spajićevim stavom grubo narušen koalicioni sporazum kojim je jasno precizirano da nova izvršna vlast neće potencirati i otvarati teme koje će nas dijeliti po nacionalnim, vjerskim i ideološkim šavovima. Dodaju i da će to dovesti u pitanje njihovu podršku vladi i njenu eventualnu rekonstrukciju. Prethodno je Spajić našao način da vlada bude pomiriteljska. Vidimo da će Jasenovac biti u proceduri. Neka se podrži Jasenovac. Neka se podrže i druge rezolucije. Mi smo za. Pošto smo upravo čuli stav koji će premijer predložiti na sjednice vlade, ja želim da obavijestim Skupštinu Crne Gore da će politički predstavnici srpskog naroda predložiti Skupštini Crne Gore da usvoji rezoluciju o genocidu u Jasenovcu. I očekujemo da ćemo imati 100% podršku i vlasti i opozicije. Govoreći o amandmanima na rezoluciju o Srebrenici, premijer je poručio da je postojala propaganda da će se rezolucijom izglasati genocidnost jednog naroda, ali da ne vidi zašto bi amandmani ikom smetali, te da je uvjeren da su prihvatljivi čak i Bosni i Hercegovini. Mandić je ponovio i da su Spajiću kazali da su na njegovom mjestu ne bi u UN-u glasali za ovu rezoluciju, pa se u priču o spoljnoj politici uključio i DPS. Do juče je, gospodine Spajiću, bivši Demokratski front bio najveći protivnik politike Demokratske partije socijalista. Danas je Demokratski front zbog fotelja pristao na svu politiku, spoljnu politiku Demokratske partije socijalista. To sam više puta rekao i nema tu ništa strašno. Priznali su Kosovo, odrekli su se Rusije. A onda žustra rasprava premijera sa njegovim prethodnikom Dritanom Abazovićem. Na pitanje o Dokvonu premijer se konsultovao i sa vještačkom inteligencijom. I ja nisam pričao o lopušinama, o cijenjenom bratstvu, o vašim ujacima koje ne poznajem. Cijenim svakog građanina Crne Gore. Ja pričam o lopužinama. Ja pričam o lopužinama. Ja ne pričam o lopušinama. Za lopušine veliki respekt s moje strane. Ja se vraćam na Dokvona i postavio sam sljedeće pitanje. Kada ste imali kontakte sa njim? Gdje ste imali kontakte sa njim? I šta je bio predmet razgovora? Kao što sam i obećao prošloga puta da ću na vaša dječja TikTok pitanja odgovarati uz pomoć ChatGPT-a. Pitao sam ChatGPT šta ima da odgovori na vaše pitanje i odgovor je sljedeći. Nažalost, nisam imao priliku dobro da upoznam Doc Vona, ali znam da je poznat po svojim humorističnim performansima i satiri u društvu. Što se tiče razgovora u Beogradu, vjerovatno bi tema bila vezana za umjetnost, humor ili društvene teme koje su karakteristične za njegovo stvaralaštvo. Ovako odgovara čip GPT. Ovako odgovara vještačka inteligencija kad kažete dajte premijera koga ništa ne interesuje. Gdje u Beogradu, s kim, koga je prevezla crna Škoda i koji je od ministara sadašnje 44. vlade imao kontakte sa ljudima koji su prevozili Doc Vona. Dosado jedna dosadna. Znači, dajte malo da se vratimo ono što građanima odgovara. Premijeru. I da čujemo priču šta građanima odgovara. Jesam li ja imao u nekretninu u Singapuru? Nisam imao. Ali koga je briga za to, čovječe? Jedno od pitanja, i to iz redova DMP-a, bilo je i zašto kasne podaci popisa, odnosno kojih opstruira. Spajić odgovara da će do toga doći u drugoj polovini godine. Na samom početku sjednice govorilo se i o zdravlju uhapšenog bivšeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića.
čija će sutra biti odgovornost ako Milivoje Katnić umre u zatvoru. Ukoliko se dogodi da Milivoje Katnić, gospodine Huter, premine u zatvoru, a neko nije procijenio situaciju kao ozbiljnu. On ima pravo da štrajkuje glađu i sve dok je u svijesti, mi nemamo pravo da ga smjestimo u bolnici, iako sam se ja lično interesovao i da mu omogućimo da bude smješten u apartmanu u kliničkom centru. On je odbio lično pred svjedocima to i potpisao je napismeno sve da odbija. I što god se Milivoju Katniću desi, dešava mu se samo na njegovu ruku. Poslanik Nove srpske demokratije Dejan Đurović naveo je da je kuvajtski konzorcijum koji je trebalo da izgradi turistički kompleks Montrose pokrenuo arbitražu protiv Crne Gore koja bi nas mogla koštati 100 miliona eura. Spajić navodi da u ovom momentu ne možemo predvidjeti vrijednost odštetnog zahtjeva imajući u vidu da suprotna strana traži i izgubljenu dobit, a koja će se utvrđivati u naknadnom postupku od strane vještaka finansijske struke.